našu volimo još više. Bosnu, Hercegovinu, slobodu, Bosnu lijepu, ponosnu.
dobro, veče, veče i dobro, veče, veče. Dobrodošli na promociju audiokasete kompozicije izvedenih na Dječijem festivalu Cvjetovi Lipa u organizaciji Dječjeg konzulata Gračanica. Da vas podsjetimo, na festivalu je izvedeno 14 kompozicija u interpretaciji djevojčica i dječaka iz Gračanice. Kompozicije su napisali i komponovali Jasminka i Dževad Klinac, Alma Kurtić, Ekrem Džinić i Edo Ahmetagić. U želji da se i sljedeće godine okupimo u miru i promovišemo novu kasetu, želim vam prijatno večer. Neka počne naše večerašnje druženje, veče podsjećanja na nešto lijepo u ovom ružnom ratu i neka zvuci naših muzičara i prijatni glasovi naše djece ispune ovu dvoranu. Djevušimo zajedno s njima i pozovimo našoj djeci i ostalima još puno ovakvih kaseta u bezbrižnoj i mirnoj budućnosti. Kao što je oduvijek bilo i uvijek će biti, ljubav na kraju pobjedi. Ljubav je pobjedila naslovje prve kompozicije koju pjevaju Tijana Konjić i Jamila Tihić. Tekst za ovu pjesmu napisala je Anisa Ahmetašević, muziku Jasna Klinac. Zagonetak, ali se može igrati u ponedeljak. Pa dobro, može, ako hoćeš. Pa naravno, može. Evo ovako. Kako? Te razmisli pa se sjeti šta sve leti, šta sve... Krava. Nije ptica. Jest ptica. A hajde sad razmisli pa se sjeti šta još leti. Papir. Ti je u ustima, papir. Pa leptir, to je leptir. No, leptir. A sad? Papir. Uzdima ti je papir. Avion, jeste avion. A što misliš ti da može da leti pjesma? Nema teorije. E, može. Kako može? U to ćete uvjeriti
Selma Okanović, koja pjeva pjesmu Neka leti ova pjesma. Tekst za ovu pjesmu napisao je Šimo Ješić, a muziku Jasna Glinac. Vjerovatno može. Yeah.
tebe. Volim te naziv kompozicije koju pjeva Tijana Konjić. Ja mislim, ona mene voli. Ha! Tekst, Mladen Kusec, a muzika, Jasna Glinac. Thank you.
je sam u kući. Ti ne brini, reci svima. Uvijek neko nekog ima. Uvijek neko nekog ima je pjesma koju pjevaju Šela i Lela Spagić. Ja sam Lejla, ti si Šela. Pa ja ne znam ako ja... Stani, imam prijedlog, ovako. Šela će da kaže ko je napisao tekst, a Lejla ko je napisao muziku. Idemo prvo, Šela. Tekst napisao Mladen Kušec. A znači ona je Jasna Glinac. Lejla, pardon, ko je napisao muziku? Jasna Glinac. Sad znamo kako ćemo ih razgovat. Samo ih na cesti pitajte ko je napisao tekst kako muziku. Ćao. Ko je Jasna Glinac? Treću mi zavrč. To je naslov kompozicije. Pjeva Emira Mostarlić. Muzika i tekst Alma Kurtić. I aj, kod mene tako piši. Prepisala.
Ovo je prošlo. A, od svih ljepših dana, samo je jedan super dan. Pjeva Gec Gordan, tekst Anisa Ahmetašević, a muzika Jasna Glina. Thank you.
muzika i tekst Činić Ekrem. Pa to je naslov pjesme. Pjeva Kurac Azra, tekst Leila Hajrulahović, muzika Edo Ahmetagić. Thank you.
Dežan, pjeva Nina Memiš, tekst Šimo Ešić, muzika Jasna Glinac. Hajmo kući, najavio sam. Thank you.
Pantolino da malo, Pantolo. Pantolino, dimmi, dimmi, dimmi. Pantolino, a te ci sono pochi sloti per da pogađa. Važi, ajde. Kaži, ajde, ajde, prosto, da se koncentrišta na požurim. Tako, super. Stop. O, do, domaći. Domaći hljeb. Nije. Tajni, čekaj. Domaći pekmez. Domaći zadatak, domaći keks, doma. Domaća pjesma. Da, koliko riječi? Četiri riječi, domaća pjesma. Prva riječ, da, daj mi. Daj mi. Ili dajte nam, dajte nam, dajte nam. 100 maraka. Hiljadu maraka! Dajte nam makar malo paketića za novu godinu. Dajte nam malo radosti. Dajte nam radosno proljeće. A jeste radosno proljeće. Pa piše, brate fino, dajte nam radosno proljeće, evo piše. Pa što ti objašnjavam kad piše? Pa šta ja znam kad si budala? Piše, stvarno piše. Ma ko je budala? Ma neće, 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 staj, nemoj, tu ćemo, sve sam brali, ja treba da kažem ovako. Pjeva Jasmina Subašić, od ovoga mi život zavisi. Tekst i muzika, Edo Ahmetagić. Thank you.
cvete, cvetovi lipa. Nama ostaje još da se pozdravimo s vama, da vam se zahvalimo što ste se družili s nama večeras. I ako je vama bilo bar onoliko lijepo s nama koliko je nama bilo s vama, onda ćemo se sigurno vidjeti još. Prije pozdravne pjesme, zamolila bi Cunu da vam se obrati, a prije nego što vam se obrati Cuna, moj kolega i ja, bi vam poželjali nešto za sve vas i želja ova. Zdrava vam bila godina nova. Rado se ključa košuti. Da prestane rat. Da nastane mir. A sad još da vas pozdravi Cuna iz Prljeće konzulata Gračanica. Cijenjeni gosti, dragi posjetioci, želim da vam se u ime Dječjeg konzulata Gračanica, organizatora ove manifestacije, zahvalim na ovako velikom odzivu. Ujedno zahvaljujem se svim učesnicima, kompozitorima, glumcima Tuzlanskog narodnog pozorišta, kao i našim dragim sponzorima, bez koje nesebične pomoći ne bi mogli realizovati ovakav projekat. Ujedno, u ime Dječjeg konzulata, želim da vam poželim mirnu i sretnu nastupajuću 1995. godinu, sa željom da se i sljedeće godine okupimo u ovakvom velikom broju, u slobodnoj i mirnoj, jedinoj domovini Bosni.